A posebno zadovoljstvo mi je da kažem da je sa nama ovog jutra gospodin Zoran Lakušić, predsjednik odbora direktora Regionalni vodovod Crnogorsko primorje, a drugu godinu zaredom dobitnik je prestižnog priznanja Best Manager Award za 2024. godinu. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našao. I kažem sve zaista čestitke u ime vrijedne dežurne ekipe i za kameru i moje lično ime. Naravno čestitam vam na ovom priznanju i ono što je zaista rijetkost drugu godinu zaredom biti dobitnik ovog priznanja. Kako vam je to pošlo za ruku? Kako ste to uspjeli? Da li ste očekivali? Hvala vam na lijepim riječima i na čestitki. Da li se očekivao? Nisam. Jednostavno svoj posao radim ne radi nagrada, nego radi nekog dobra u firmi u kojoj radim, a također i prema svojoj zemlji Crnoj Gori. Ono što je, nadam se, bilo prepoznatljivo da su vidjeli moje sposobnosti, a također i moju stručnost kao i moje iskustvo, da je to dalo sve jedan rezultat i da po drugi put budem nominovan i da mi se dodijeli nagrada kao najbolji menadžer za 2024. godine. To je priznanje koje naravno obavezuje da treba i dalje još bolje raditi i unapređivati poslovanje u regionalnom vodovodu kao i odgovarajuće kapitalne investicione projekte koji su u planu samo regionalnom vodovodu. I ono što moram ovdje reći, a to je da je to priznanje i svakog člana odbora direktora koji sebe ugrađuju u svojim odlukama koje nekada nisu lake, to su strateške odluke, ali ono što svakog lidera i svakog člana odbora direktora prepoznaje kao dobro, da mora donositi takve odluke iz jednostavnog razloga da bi firma mogla da ide naprijed. Također, u ovoj nagradi ugrađeni su i svi zaposleni u regionalnom vodovodu koji dobar dio njih daje maksimum da obezbijedi nedostajuće količine vode na Crnogorskom primorju i u toku drugih godišnjih doba da se redovno snabdijeva Crnogorskom primorje. Regionalni vodovod je također prepoznatljiv i po tom dijelu da je jedna od najvećih firmi u Crnoj Gori i koja ima posebno jedan tretman jer vezana za turizam i za Crnogorsko primorje, iako znamo da 25% do 30% BDP-a upravo zavisi od turizma, a turizam proshodno zavisi i od regionalnog vodovoda, odnosno snabdijevanjem tih nedostajućih količina vode. Također, ono što sam i prepoznat u crnogorskoj javnosti jeste ta moja borba za javni interes i borba protiv korupcije, a to je moja borba zajedno sa nevladinim aktivistima, proshodno Vukom Vujsićem, a to je da se spriječi nelegalna eksploatacija pijeska i šljunka u koritu rijeke Morače, jer upravo ta devastacija korita rijeke Morače dovela je i do poremećaja podzemnih voda, a na taj način je smanjena izdašnost samog izvorišta Boljesestre za 10 puta. I to je onaj problem koji je veliki izazov bio kad se dolazi u regionalnom vodovodu, ali smo uspjeli da to zlo zaustavimo u 2023. godini u februaru mjesecu jednom odlučnom akcijom vlade Crne Gore uz pomoć policije i vojske i to dovoljno govori koliko je to bio problem i koje su to bile razmjere nelegalnih aktivnosti u samom koritu rijeke Morače, da se stane na kraju jednoj takvoj korupciji i organizovanom kriminalu koji je bio u koritu rijeke Morače. To je donijelo pozitivne rezultate. Ja sad u ovom trenutku se mogu pohvaliti da od tog perioda do sad mi nemamo većih problema što se tiče koritu rijeke Morače. Imamo sporadično da pojedinci u određenom trenutku hoće i dalje nelegalno da rade i ono što smo uspjeli također smatram i kao naš uspjeh i u regionalnom vodovodu, a to je da su nelegalne aktivnosti u koritu rijeke Morače prepoznate sad u krivičnom zakoniku koji je izmijenjen u decembru 2023. godine kao krivično djelo i svaka nelegalna aktivnost ili narušavanje samog ambijenta u koritu rijeke Morače, odnosno poremećaj
biodiverziteta jeste kazna zatvora do 8 godina. I to smatram da će to promijeniti i da će to ljude odvraćati da ne rade te aktivnosti, jer svijest ljudi je često na veoma niskom nivou. Ljudi vide samo novac, a ne vide svoju zemlju i dobro ono što je u svojoj zemlji, da mi moramo čuvati Crnu Goru i sve njene prirodne ljepote koji prepoznaju ne samo u Crnoj Gori, nego i van Crne Gore. Ali smo često nemilosrdni i gledamo samo da je to neki lični interes i da uzimamo od svoje zemlje, odnosno da je potkradamo, umjesto da svako nas da odgovarajući doprinos i da se brani taj javni interes. Naravno da će nam to uz uzvrat Crna Gora vratiti, jer i davanje je i primanje. Pa i lijepo je znati da oni koji su trebali da prepoznaju ono što ste vi uradili, da vas nagrade. Jer pored tih svih, da kažem, liderskih, organizacijnih sposobnosti, za sve ono što ste uradili, uhvatiti se u koštac sa šljunkarskom mafijom, potrebna je bila i hrabrost, da kažem i to. Pa jeste, to bez hrabrosti čovjek ne treba dolazi u jednu takvu bitku. Iz jednostavnog razloga, jer je to veoma i ozbiljan, ajde kažem po navodnicima, neprijatelj, odnosno koji stoje ljudi koji imaju ogroman moć i ogroman uticaj u pojedinim institucijama sistema i jednostavno treba svu svoju snagu i ogromno strpljenje dati da bi se upravo dobio taj pozitivni rezultat. Ono što moram reći, u pojedinim trenucima smo dolazili u situaciju da smo rekli da li je ovo moguće. Ili su se dešavale prijetnje? Bilo je prijetnje, bilo je svakakvih stvari, jer ko ima priliku da uđe u korito rijeke Morače do februara 2023. godine, to bi bilo kao apokalipsa. To je izgledalo kao da ste na nekom drugoj planeti, a također tamo su bili privatni posjedi, odnosno ljudi su zagradili, postavili su rampe, postavili su lance, katance i jednostavno ako uđete jedan korak, oni su rekli da ste opasnosti, ne smijete dalje. Tako da je to bio jedan svijet izvan samog sistema u Crnoj Gori i oni su tu posebno imali svoje pravila, svoje djelovanje. I ja se izvinjam, i godinama, decenijama se čak čutalo o tome. Tako, to je 15 godina trajalo, a intenzivno je to trajalo od 2010. pa sve do februara 2023. godine, kada čak i je bila preporuka da niko ne ulazi u korito rijeke Morače ako nema asistenciju policije. To dovoljno govori da je u tom trenutku bio primaran i u svom tom periodu od 15 godina jeste novac. Ako znamo da su zaradili, da je nelegalno zarađeno preko 100 miliona ili nekoliko stotina miliona evra, čak idu neke procene preko milijardu evra, dovoljno govori da su bili spremni da brane upravo taj novac i te milione svim sredstvima. Ali ono što je pozitivno jeste da se upornost i neka ljubav i zaštita javnog interesa isplatila i ono što smo, kažem, nadam se da smo dobili i rat, a ono što je sigurno dobili smo tu bitku da sačuvamo korito rijeke Morače, a samim tim da zaštitimo izvorišne Boljesestre, a također i osim prirodnih ljepota i ekonomski interes, jer je bilo u tom dijelu ugrožen i ekonomski interes Crne Gore. Gospodine Alakušiću, svaka nagrada vas obavezuje da budete još bolji, da idete dalje korak, znači daje vam taj vjetar u leđe, tu snagu za dalje, ali moram da pomenem da ste dobitnik i dvije nagrade u periodu 2018. i 2020. godine, na dobitnik nagrade Fonda za kvalitet koji se dodeljuje najistaknutijim profesorima, upravo i najboljima, jer ono što ste zaista uradili mnogo kada je riječ o vaspitno-obrazovnom sistemu. Ono što moram ovdje istaći da sam počeo da budem nekako lider već u ranoj mladosti, kad sam imao 20 godina
I da bi čovjek morao da mijenja ovaj svijet oko sebe i da mijenja neke stvari, uvijek mora napredovati, mora uvijek ići dalje. Naravno da me te nagrade posebno raduje jer je posebno zadovoljstvo raditi sa mladim ljudima. I te nagrade koje sam dobio od Ministarstva prosvjete dok sam radio kao profesor su za mene izuzetno značajne iz jednostavnog razloga da je to neka vrsta priznanja za sam moj trud koji sam uložio u stvaranju ovih mladih generacija koji su danas na istaknutim funkcijama u Crnoj Gori, u privredi, i to je ono što je ostalo, kažem, i za mene, ali također i obavezuje da moram nastaviti i u daljem periodu dokazivanje, odnosno davati svoj doprinos daljem razvoju Crne Gore i prosperitetu Crne Gore. Jer trebamo svi u Crnoj Gori, i mi koji se nalazimo na ovim značajnim funkcijama, i ono što je mene zadovoljstvo, prepoznajem da od avgusta 2020. godine da imamo sve veći broj ljudi koji se nalaze na mjestima na kojem ja, a to je da je u prvom planu nije lični interes, nego javni interes. I tu se vidi to dobro, i to nije samo dobro za firmu, nego je dobro za sve građane Crne Gore i za samu Crnu Goru. A nagrade kao nagrade, ja sam ih dobio dosta i kroz rad u omladinskom radu, kasnije kroz studentske dane, ali to su mene samo bili posticaji da dalje nastavim i da dajem odgovarajuće rezultate i doprinos ne samo neku svoju ličnu korist, nego da od te koristi imaju i drugi ljudi u Crnoj Gori, odnosno zajednica. Da kažemo upravo što je važno da naglasimo da civilni sektor i mediji su prepoznali ono sve što radite ovaj dugi niz godina. Stoga ste bili između ostalog i nominovani i za državne ordene koje dodjeljuje predsjednik države. Da, ja sam... Moram i to da pomenem. Da, imenovan sam i to mi je veliko zadovoljstvo. Samo to imenovanje, to je ogromno neko priznanje za mene, za sav taj trud i za sve to odricanje koje sam imao u prethodnom periodu na mjestu predsjednika odbora direktora regionalnog vodovoda. I ono što moram ovdje reći, a to je i moja velika zahvalnost i vama, televiziji Budvi, i vama lično, i također drugim medijima koji su, zahvaljujući toj transparentnosti i koji su pratili taj moj rad, a također i rad regionalnog vodovoda, i sve te aktivnosti koje su se događale u koritu rijeke Morače je rezultiralo upravo i ugrađeno i ovoj nagradi i onoj prethodnoj i ovoj u 2024. godini. Da toga nije bilo, ne bi to ne prepoznala ni javnost, a ni nevladin sektor. Također, tu ima i taj predlog je bio za dodjeljivanje najvećeg državnog priznanja i od strane novinara. Također, ta inicijativa potekla i od portala Biznis, kao i od drugih novinara koji su smatrali da upravo treba da budem u tom dijelu nagrađen. Da li ću biti ili ne, mene je dosta stratifikacija da ste vi to kao novinari, a također i ovaj nevladin sektor preporučili za tako jedno prestižno priznanje. A što znači za vas biti među 50 najuticajnijih ljudi u Crnoj Gori? To biti najuticajniji u Crnoj Gori morate postati na osnovu te svjetske metodologije koja se radi prema, pomenuli smo, prema svjetskim medijima koji radi Economist, Forbes, Time, i vi ste uvršteni među njima. Da, mislim, to za mene malo to bilo nevjerovatno. Ja to kad sam vidio u prvi mah, odnosno... Bili ste iznenađen, da, i nisam u određenom trenutku vjerovao. Biti među 50 najuticajnijih ljudi u Crnoj Gori, mislim da veće priznanje od toga nema. Iz jednostavnog razloga, zato što je veoma jaka konkurencija, osobito u ovom dijelu privrednom u kojem sada ja radim, ima puno ljudi koji su već pokazali ogromne rezultate, ali mislim da je ta moć, da kažem, moju koji su prepoznali kao uticajnog, jedan od najuticajnijih ljudi u Crnoj Gori, jeste upravo ta moja borba koju ste vi pregovorili. To je hrabrost, da, u koritu rijeke Morače, i moja posvećenost da uspijemo
u tom poslu i to je dalo odgovarajuće rezultate, a znajući kakvi sam protivnik koji imao posla i zajedno sa nevladinim sektorom, a također i pojedinim institucijama sistema, mi je nevratnije doprinelo da bude među 50 najuticajnijih ljudi u Crnoj Gori. To je jedno od najvećih priznanja, jer kad vidim ko je sve na toj listi od 50 najuticajnijih ljudi, onda mi to djeluje izuzetno kao pohvala i kao jedno ogromno priznanje za sam moj trud. Ja sam rekao i da dalje nastavljam bilo kakve aktivnosti za sve što je urađeno. Ja bi u ovom trenutku se veoma zadovoljan. I ono što je moje bilo deviza kad sam dolazio na ovom mjestu predsjednika odbora direktora jeste da ostavim neki trag u tom mom radu. I da lični probam, pečat, mogu da kažem. Pečat, jer nije dovoljno presjediti i primati plate koje su nama sasvim moje solidne, da to bude samo motiv, a neka vrijeme prođe, nego da u tom vremenu dam svoj doprinos ono što su moje mogućnosti. Ako to neko prepoznaje, ja sam u tom dijelu veoma zahvalan. To je bio moj osnovni moto mog rada i ono što sam kritikovao dok sam bio opozicija decenijama, sam sebe rekao nemoj to raditi kad dođemo lično i kad dođu moji kolege koji su također bili u opoziciji, nego da radimo suprotno od toga da bi imali te pozitivne rezultate. Tako da je upravo sve to neki rezultat koji je imao za rezultat i od te pohvale i nagrade koje dolaze. Od pohvale i nagrada se ne živi, ali one itekako u određenom trenutku daju stimulans za sve bolje i bolje rezultate. Da, i upravo na vašem primjeru bi trebalo mnogi da uče, upravo političari, direktori i tako dalje, jer šta to znači kada stavite opšti interes iznad ličnog? To je veoma važno u ovoj priči naglasiti. Oni koji su na javnim funkcijama to moraju. To je osnovni moto. Ali često smo svjedoci da nažalost nije tako. Da, jer često kritikujemo druge, a suprotno radimo kad dođemo na tim funkcijama. Ali to je često nespremnost ljudi da se odupru upravo ti svi privilegijama koje donose odgovarajuće funkcije. Jer ima jedan osnovni moto koji kaže da niko nije gadljiv na novac, ali postoje odgovarajuće neke moralne, neke profesionalne, a i neke zakonske norme koje bi trebali djelovati da nije sve u novcu, nego da je upravo u nekom svom doprinosu, u nekoj ljubavi prema svoje firme, prema svoje zemlji, da je to osnovni pokretač. Ja ne mogu biti srećan ako je mene samo dobro, a ljudima ako mene nije. Ono što treba dijeliti dobro, da svima u Crnoj Gori bude dobro, a ne samo nama koji smo na istaknutim funkcijama. Zato treba se boriti za interese i građana koji su nas birali da dođemo na ovim funkcijama, a ne da radimo suprotno volji onih ljudi koji su nam dali mandat da obavljamo te funkcije. Ali ono što je također u prethodnom periodu bilo prisutno jedan sistem tranzicije od 90. godina, kada je padom komunizma, izgubila se ta svijest ljudi koje je to orijentacija. Nego bili su kao idoli mlađoj generaciji ljudi koji su brzo sticali novac nelegalnim putem. I to se predstavljalo također na medijama kao veliki uspjeh, za razliku onih drugih koji su sticali znanje, koji su imali ogromne uspjehe u tom dijelu, nisu bili prepoznati. Nadam se dolazi jedno drugo vrijeme. Neka bolja vremena, da budemo optimistični. Da, napravljene su promjene, a svijest ljudi se lako ne mijenja. Niti se mogu promijeniti neke stvari u Crnoj Gori koje su trajale 30 godina, se mogu promijeniti ni za 4 godine. Ono što smatram da treba da prođe od 10 godina, dođe do promjene kadrova ne samo na vrhu, nego ono često kad pominjamo i po dubini, da bi stigla neka nove generacije koje bi imali drugačija shvatanja, kao nadam se da ćemo ući u Evropskoj uniji i da ćemo primijeniti te evropske standarde koji pokazuju se kod njih i da imamo taj odnos da moramo platiti porez, da moramo davati svoje zemlji,
a ne samo kažem dajte, jer ta zemlja onda neće imati prosperiteta niti uspjeha. Nadamo se da će ovo doći do uši oni koji bi trebalo da dođu. Oni koji se nalaze na ključnim pozicijama danas kod nas, ali do ovih mlađih generacija. Zaista s ovim motivacionim govorom ovog jutra podstakli ste mnoge da razmišljaju koliko je bitno da stavimo javni interes iznad ličnog, što bi bila poruka ovog jutra. Da, upravo da je ono što treba voditi, to je nacionalni javni interes. I ako tako radite, doći će do nagrada, prepoznaće i također i mediji, nevladni sektor. I ono što moramo ovdje na kraju reći i velika zahvalnost međunarodnoj zajednici, odnosno ambasadama u Crnoj Gori, koji su također prepoznali sav taj trud i rad, evo govorim moj i svi zaposleni u regionalnom vodovodu i nevladinog sektora, da su predstavnici ambasada Kvinte bili u posjeti u regionalnom vodovodu, koji su posjetili korito rijeke Morače i dali nam također postrek da se borimo i da se izborimo protiv nelegalne eksploatacije i ugrožavanja životne sredine. To je također uradio ambasador Slovačke. To dovoljno govori da je ova sama borba nije prepoznata samo u Crnoj Gori, nego i van Crne Gore. Imamo također najavu tih aktivnosti posjetu regionalnom vodovodu, također od tog međunarodnog faktora koji daje veliku važnost, a to je zaštiti životne sredine. Nadam se da će to biti primjer u Crnoj Gori da imamo takav odnos. Ako se oni interesuju za životnu sredinu u mojoj zemlji, onda ja bi trebao 10 puta da imam bolji odnos prema životnoj sredini u Crnoj Gori. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vam, bilo mi je divno s vama razgovoru.